U Vidilabu smo isprobali ne baš jeftini model Dell XPS 15. Vrlo brzo postalo je jasno zašto mu je cijena visoka. Radi se o high-end 15,6-inčnom prijenosniku. Dizajn je negdje na pola puta između poslovnog i visoke klase konzumerskih laptopa. Izrađen je iz kombinacije obrađenog aluminija, karbonskih vlakana, a odmorište za ruku u crnoj mat izvedbi presvučeno je silikonom. Zaštitu ima i ekran, a radi se o Gorilla Glassu. Cijeli prijenosnik djeluje iznimno čvrsto i odličnu ergonomiju narušava samo masa od 2,1 kg, koja je zapravo vrlo dobra za ovu kategoriju. Ekran u XPS seriji može, ovisno o modelu, ići do 3200x1800 piksela, no na konkretno testnom modelu radi se o Full HD True Life LED zaslonu s realnim prikazom boja, dobrim kontrastom i kutovima gledanja. Ekran je dodirni, što je za pohvalu s obzirom da se radi o Windows 8.1 sustavu, što doista pomaže kod navigacije. Mada kad i ne bi bilo touch screena na ovom prijenosniku, ne bi bila tolika šteta jer je touchpad stvarno velik i odlično reagira, podržava geste. Malo manje hvale zaslužuje tipkovnice koja je bez numeričkog dijela, ali zapravo su problem relativno mali razmaci među tipkama koji zahtijevaju privikavanje. Osim toga je dosta udobna za tipkanje i vrlo dobre kvalitete. Pravi dragulji kriju se ispod haube, pa XPS 15 pokreće četverojezgrani Core i7-4702HQ Haswell generacije. Tu je decidirana grafika iz Nvidia GT750 koja je dovoljna za bezbrižan gaming, kao i 16 GB radne memorije. Za spremišni prostor laptop kombinira 32 GB SSD i terabajtni hard disk, pa bi ovaj prijenosnik bez problema mogao poslužiti kao radna stanica, gamersko računalo, poslovni prijenosnik, multimedijalni ili desktop replacement. Na testu baterije imaju nešto više od 3 sata, što je za spomenuti hardware jako dobar rezultat. Hardware iznutra i dobra izrada izvana, kao i ekran, glavne su prednosti. Visoka cijena od 13.000 kuna glavna je mana. Vrlo dobar all-around prijenosnik.